لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وزيشني الله كاشة وسوري آل عمران: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. الله je doista blagodat svoju dao vjernicima kada je njima poslao poslanika jednog među njima da im kazuje Allahove ajete i da ih očisti i da ih poduči knjizi i mudrosti. وَإِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. A oni su prije toga bili u velikoj, jasnoj zabludi. Pa je gospodar u ovom ajetu, uzvišeni Allah, spomenuo blagodat upute, blagodat slanja poslanika, sallallahu alaihi wasallam, blagodat poznavanja tog poslanika, jer je rekao min enfusihim, jednog među njima, i objasnio je metodu kako on želi da njegov poslanik sallallahu alaihi wasallam prenese ljudima objavu i metodu kako da se oni prema objavi odnosi. Pa je rekao jetlu alaihim ajatihi, prvo im kazuje Allahove ajete, upozna ih o vjerovanju u Allaha, kazuje im Allahove ajete, kuranske ajete, vojuzekih im i očisti ih. Očisti ih od svega onoga sa čim je došao Islam da očisti ljude. Da ih očisti od prljavštine širka, od prljavštine griješenja, svih vrsti nemorala, svih vrsta nevjerstva i svih stvari koje su među njima bile u suprotnosti sa onim što Allah želi od ljudi. A zatim kaže وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةِ, i on ih podučava knjizi, Kur'anu, i mudrosti, hikmetu, sunnetu. وَإِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ, a prije toga su bili u jasnoj zabludi. Pa je ova postavka ili ovaj ajet postavka s kojom ćemo krenuti kada govorimo o našoj večerašnjoj temi, a to jeste aktuelni ili aktualni problemi među muslimanima. Tako da ćemo govoriti o problemima koji se stalno javljaju među muslimanima. Pitanje kada počinje Ramazan, kada se završava, odnosno kada nastupa Bajram. Zatim, kako je ispravno obavljanje namaza, hađa, ili kakav je zapravo pravi šerijatski hidžab, ili potpun hidžab, ili ima tu neke širine da vjernica može odabrati da se pokrije kako ona hoće i kako se to reflektuje na vjernike. Ovo su samo primjeri pitanja koja se stalno vrte među muslimanima, a zatim dotaći ćemo se pitanja kao što je ko su autoriteti od kojih se treba uzimati znanje i fetva, kako se odnositi prema autoritetima, koji su to adabi da se prema njima odnosimo. Zatim ćemo govoriti o autoritetima između pretjerivanja i omalovažavanja. Imate ljude koji su autoriteti, doista autoriteti, neprikosnoveni autoriteti, živi i mrtvi, ali
Takav autoritet nalazi se na vjetrolomini da sa njihovim imenom i njegovom čašću i znanjem može da radi vjernik šta hoće, da ga nazove kojim hoće imenom i isto tako da ga ubacuje u kontekste koje ne dolikuju. Kao što, s druge strane, imamo pretjerivanje u autoritetima do te mjere da su neki autoriteti na neki način gotovo bezgriješni. Gotovo bezgriješni kod određenih ljudi. Kako se ponašati u slučaju da dva ili više autoriteta znanja ili autoriteta fetve imaju različite stavove? Koji stav u tom slučaju trebamo slijediti? Šta je sa zvaničnom i nezvaničnom fetvom? Odnosno, šta je sa zvaničnim i nezvaničnim učenjacima? Kada kritikujemo, hoćemo li kritikovati? Kako ćemo kritikovati pojedinca i kada? I kako ćemo i da li ćemo uopće kritikovati neku grupu i na koji način? Zatim ćemo govoriti o pitanjima kao što je šta je to šerijatsko znanje koje je neophodno i šta znači biti šerijatski obrazovan? Šta je sa onima koji slijede neki mezheb i sa onima koji ga ne slijede? Odnosno, govorit ćemo o tome šta je zapravo mezheb i koje mjesto treba da ima kod muslimana. Da li treba ograničiti broj ljudi od kojih se stiče znanje na broj autoriteta? 2, 3, 1, 5, 10. Ili je to neograničeno? A zatim ćemo govoriti o etici razilaženja među muslimanima. Odnosno, kako da budemo jedinstveni iako ne zastupamo iste stavove. Kako da budemo jedinstveni, a da ne zastupamo iste stavove? Da li postoje pitanja u kojima trebamo biti isključivi i pitanja u kojima ne trebamo biti isključivi? Etika raspravljanja oko vjerskih pitanja, dijalog sa neistomišljenicima, nešto ćemo malo spomenuti o etici ponašanja na društvenim mrežama i u kontekstu ovoga naređivanja na dobro i odvraćanje od zla. Neke metode prilikom toga. Postavlja se pitanje da li su ova pitanja ili neka od ovih pitanja koja su primjeri onoga o čemu ćemo mi govoriti kroz ovaj ciklus, riješena? Ja mislim da nisu. Jer vjernici konstantno kod nas i u svijetu upadaju u ove probleme, stalno se vraćaju pa upadaju u iste probleme, istu problemu među muslimanima, iste rasprave. S jedne strane, s druge strane imamo ljude koji se tek upoznaju sa vjerom i koji treba da poznaju kada nauče nešto od islama, kako da se odnose u odnosu na nešto što neko drugim kaže da je to od islama i da kako da imaju pogled prema tim stvarima. Zašto je, draga braćo, potrebna ova tema? Ova tema je potrebna da sprovedemo prije svega Allahovu naredbu da radimo na popravljanju stanja muslimana i na jedinstvu muslimana. Uskoro ćemo spomenuti kako je uzvišeni Allah podstakao na ovu stvar, odnosno kako je na to podstakao poslanik sallallahu alejhi ve sellem i kako su kroz historiju, kroz nekoliko primjera, spomenut ćemo, tretirali ljudi, odnosno učenjaci, ova pitanja. Sa nastojanjem da riješimo probleme među muslimanima, mi slijedimo sunnet poslanika sallallahu alaihi wa sallam, sunnet ili praksu njegovih ashaba radijallahu ta'ala anhum i tabina, odnosno velikih učenjaka nakon njih. Šta je cilj nama sa ovom temom? Cilj sa ovom temom jeste da vjernik prije svega bude ubijeđen u istinitost i sveobuhvatnost
islama. Drugi cilj jeste da vjernik uživa u vjeri i bude široko grudan. Jer ti vidiš čim muslimani počnu da se raspravljaju, čovjeku se stisne u grudima. Čovjeku se stisne u grudima. Možda zbog nekog pitanja koje je minorno, marginalno, nevažno, čovjek se odvoji od svoga brata muslimana i više ne razgovara sa njim. Možda zbog istog takvog pitanja smatra da ga treba izbjegavati, da se treba izolirati od njega ili tome slično. Zatim, jedan od ciljeva jeste da vjernik spozna ispravne, prikladne i uspješne metode prilikom sticanja znanja i isto tako prilikom širenja, odnosno prenošenja tog znanja. Zatim, u ciljeve spada da se zbliže muslimani i da se suzbije muslimanski saf, te da se pomogne riješiti nešto od problema koji postoje među muslimanima kod nas. Uzvišeni Allah u svojoj knjizi na više mjesta spominje ovu stvar. Rad na popravci stanja među muslimanima, rad na zbližavanju muslimana. Kaže uzvišeni Allah: Ittaqullaha wa aslihu dhata bainikum wa ati'u Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Bojte se Allaha i izgladite međusobne razmirice i pokoravajte se Allahu i njegovom poslaniku ako ste pravi vjernici. Pa je na neki način sa ovim izrazom ako ste pravi vjernici uzvišeni Allah ukazao da popravljanje stanja je osobina pravih vjernika. I isto tako kroz ovaj ajet naglasio je da popravljanje stanja spada u bogobojaznost. Kaže uzvišeni Allah u suri An-Nisa: La khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Nema kakva dobra u mnogim njihovim tajnim razgovorima osim kada traže da se milostinja udjeljuje ili da se dobra djela čine ili da se uspostavlja sloga među ljudima. Zatim kaže uzvišeni Gospodar: وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ فَسَوْفَ نُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا. Ako to bude radio, tu stvar, želeći Allahovo zadovoljstvo, mi ćemo mu dati veliku nagradu. Pa je za ovu stvar Allah obećao veliku nagradu. Nije običnu nagradu, nije samo rekao nagradit ćemo ga, nego ćemo mu dati veliku nagradu. Ibn Jarir Taberi u svom tefsiru tumači šta znači ovo da se uspostavlja sloga među ljudima. Pa on kaže, uspostavljanje sloge među ljudima, to je popravljanje stanja među onima koji su se razišli i koji su u zavadi, na način kako je Allah dozvolio da oni ne bi bili razjedinjeni i da budu jedinstveni onako kako je to Allah naredio. Zatim, u suri Al-Hujurat uzvišeni Allah kaže: Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum. Doista su mu'mini braća. Pa pomirite vaša dva brata. Wattaqullaha la'allakum turhamun. I bojte se Allaha da vam se on smiluje. Pa jedan od načina sticanja Allahove milosti jeste upravo da radiš na pomirenju među muslimanima. U mnogobrojnim hadisima se spominje vrijednost ove stvari i spominje se način, metoda kako je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem odnosio se kada su postojali problemi među muslimanima. Mi nećemo govoriti ovdje o problemima koji se tiču unutar porodice, oca sa djetetom, djeteta sa roditeljima ili supružnika,
niti ćemo se dodirivati pitanja koja se tiču popravka stanja između čovjeka i njegovih komšija, odnosno čovjeka i njegove rodbine. Iako bi to, ako bismo imali vremena, nekada na kraju ovog ciklusa trebali uraditi, zbog toga što spada u opće značenje ovih smjernica koje je Allah spomenuo. Kaže Ebu Hurajra radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: Kullu sulama minan nasi alaihi sadaqatun kulla jevmin tatlu'u fihi šems. Ta'dilu bejna ithnejni sadaqa. Na svaki čovjekov zglob dužnost je dati sadaku. Svaki dan u kojem sviće zora. Da pomiriš između dvojice, to je sadaka. Prvu stvar koju je pomenuo poslanik sallallahu alejhi ve sellem jeste da izgladiš odnose između dvojice ljudi, muslimana, to je sadaka, veliko dobro djelo. Ovaj hadis bilježi Imam Muslim, a zatim od Ebu Derda radijallahu anhu prenosi se da je rekao, rekao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Ela uhbirukum bi afdali min darajati siyami was salati was sadaqa. Zar ne želite da vas obavijestim o tome što je bolje od posta, mnogo namaza i mnogo sadake? Kažu, naravno, Allahu poslaniče. Kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam: islahu dati albein. Da popravljaš stanje među ljudima, da radiš na ujedinjavanju ljudi, naročito muslimana, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: islahu zatil bayn, da popravljaš stanje među muslimanima, fa inna fasada zatil bayn hiya al-haliqa. Jer nesloga među ljudima brije vjeru. Nesloga među ljudima brije vjeru. Pa imam Tirmizi koji bilježi ovaj hadis, navodi šta znači ovo brijanje vjere. Pa je spomenuo drugi hadis u kojem poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: ne kažem brije kosu, brije dlake, nego brije vjeru. I zato ćeš vidjeti da neko kada vidi koliko se muslimani međusobno raspravljaju, i ne samo raspravljaju, nego što to može prijeći osim u verbalni sukob i više od toga, kada vidi kako se muslimani odnose jedni prema drugima, dolazi u iskušenje. I možda to bi Arabi ostavi vjeru. I zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da je to u ovom hadisu bolje od mnogo posta, mnogo namaza i mnogo sadaka. A vi znate vrijednost dobro namaza. Vrijednost dobrovoljnog namaza. Najbolje djelo s kojim se čovjek može približiti Allahu je namaz. Pa onda dobrovoljni post i sadaka. Da će čovjek biti u hladu svoje sadake na sudnjem danu, a u ovom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem upućuje na to da je popravljanje stanja među ljudi bolje od toga. Ovaj hadis bilježe Ebu Davud, Imam Tirmizi u svom sunenu, za koje i kaže da je Hasan Sahih, zatim bilježi ga Imam Ahmed u Musnedu, Imam Ibn Hibban u svom Sahihu, i hadis je vjerodostojan, kao što je to potvrdio i šejh El Albani, rahmetullahi alej. Zatim, od Sahal ibn Sa'ada se prenosi da su se stanovnici Kuba, naselja Kuba u kojem se nalazi prva džamija, međusobno prepirali do te mjere da su počeli jedni na druge bacati kamenje, gađati se kamenje. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem to čuo i rekao je: hajde da idemo da ih izmirimo, kako bilježi Imam Buharija. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem lično, ne samo smjernicama, nego fizički išao na mjesto gdje postoji problem među muslimanima da se uključi u rješavanje njihove međusobne problematike. Također, bilježi se od Džabira ibn Abdullaha radijallahu ta'ala anhuma
da je jedan ensarija koji je, kako stoji u hadisu, bio la'ab, poigravao se, pa je udario jednog muhađira. I ovaj se naljutio i htio da mu vrati. Pa je jedan od njih rekao, o ensarije, to jeste dođite, evo tuče, evo svađe. A drugi je rekao, o muhađiri, pozivaju muhađire. Kada je to čuo Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, rekao je, ostavite to. Ostavite to. To je odvratno. Ostavite to, to je odvratno. Pazi sada. Ashabi, da se zovu muhađirom i ensarijama, to je najljepši naziv koji može imati neki ashab. I ovdje dozivanje najljepšim imenima, kada je u svrhu međusobnog sukoba, postaje odvratno. I zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem to zabranio i kaže, ma balu da'wal džahilije. Šta vam je, pa se međusobno dozivate džahilijetskim pozivima? Najljepšim imenima su se pozivali jedni druge. Ali ono zbog čega su se pozivali, učinilo je to džahilijetom. I zato u džahilijet spada da čovjek sa muslimanima ne zna i ne nastoji da izmiri razmirice. Da ne zna da uradi na tom polju ništa ili da ništa na tom polju ne uradi. Prenosi se od Abdullah ibn Omara radijallahu ta'ala anhuma, kako bilježe i Buharija i Muslim, da je nakon bitke na Hendeku Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ashabima, neka niko od vas ne klanja ikindiju osim u mjestu gdje se nalazi pleme Benu Kureiza. Pa su ashabi radijallahu ta'ala anhum odmah krenuli prema Benu Kureizi. Međutim, usput zatekla ih je ikindija. Jedni su rekli, vrijeme je za ikindiju, klanjat ćemo ikindiju. Drugi su rekli, nije Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem htio to, nego je htio da stignemo u Benu Kureizu što prije. Pa su jedni klanjali ikindiju, a drugi su otišli u Benu Kureizu i klanjali su ikindiju nakon što je prošlo ono njeno vrijeme. Kada su se vratili poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i obavijestili ga o tome, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je reagovao na način da je izmirio taj njihov nesporazum. Spomenut ćemo ovaj primjer kada budemo govorili o metodama na koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rješavao ovakva pitanja. I ovo je jedan primjer kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem reagovao kada su dvije skupine ashaba različito razumijevale isti hadis. Isti je hadis. Nemoj niko od vas da klanja ikindiju osim u Benu Kureizi. Jedni su klanjali kad je nastupio vakat, drugi su rekli ne. Ne radi se o tome da nastupi, oni su rekli, nije poslanik sa osele mislio da odemo u Benu Kureizu, nego da požurimo u Benu Kureizu. A drugi su rekli ne. Rekao je u Benu Kureizu, idemo u Benu Kureizu i nećemo klanjati osim tamo. Pa su klanjali kasnije. Zakasnili su sa namazom. Zatim, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rješavao individualna pitanja, individualne nesuglasice među ashabima. Dakle, kada jedan ashab se ne razumije sa drugim. I primjer toga jeste ono što bilježi imam Buharija, što se desilo između Selmana el-Farisija i Ebu Darda radijallahu ta'ala anhu. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem njih dvojicu je pobratimio. Kao što je to uradio sa jednim dijelom muhađira i ensarija. Pa je Selman, radijallahu ta'ala anhu, otišao da posjeti Ebu Derdu. I našao kako je njegova žena isuviše oskudno odjevena. Neprikladno čak odjevena. Ne u smislu nepropisno, nego da je odjeća bila toliko ishabana da se to vidjelo na prvi pogled. Pa je upitao čemu se radi, te ona rekla,
tvoj brat Ebu Derda nema potrebe za dunjalukom. Zatim je htio Ebu Derda da počasti Selmana, pa je Selman odbio da jede dok i on ne pristane sa njim jer Ebu Derda postio, a onda kada su legli spavati, Ebu Derda je htio da ostane klanjati, a Selman radijallahu ta'ala anhu ga je pozvao da spavaju, pa onda tek kada prođe nešto noći da klanjaju, te su zajedno klanjali. Ebu Derda radijallahu anhu nije mu se učinilo da je to ispravan način, ispravan odnos. On je uživao u ibadetu, ali je ispoštovao na neki način svoga brata Selmana. Međutim, to što mu se činilo da nije u redu, otišao je i rekao je Allahom poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam. Kaže, o Allahu poslaniće, ispričavam poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam, ja sam uradio tako i tako, a Selman mi je rekao, inne li nefsike alejke haqqa, voli rabbike alejke haqqa, voli nefsike alejke haqqa. Ti imaš obaveze prema svom gospodaru, obaveze prema sebi, prema svom tijelu, i obaveze prema svojoj porodici. Fa'ati kulladhi haqqin haqqahu. I onda daj svakome ono pravo koje on ima kod tebe. Ispuni tu obavezu. Pa je poslanik sve mi to rekao poslaniku, ali i salatu wasalam, ispričao mu. Pa mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, sadaka Selman, istinu ti je rekao Selman. Dakle, u ovom slučaju Selman je bio u pravu, a Ebu Derda je griješio. To su neki primjeri kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio na izmirivanju nesuglasica među muslimanima kao grupe, odnosno kao pojedinci, kada se radilo o vjerskim pitanjima, kada se radilo o pitanjima vjere. Zatim, u istoriji Islama najpoznatiji primjer rada na popravljanju stanja jeste primjer Ebu Bekra radijallahu anhu i drugih ashaba kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio. Kako se Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu ponio u tom slučaju. Zatim, kada se desilo otpadništvo od Islama, odnosno kada je postojala skupina, odnosno skupine arapskih plemena koje nisu htjele da daju zekat. Kako je Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu ujedinio stavove muslimana, što je jedan historijski primjer kako se rješava nesuglasica među muslimanima. A zatim, u hadisu Ebu Bekreta, Nufeja ibn Harisa, radijallahu ta'ala anhu, stoji da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao za Hasana ibn Alija, ibn Abi Taliba, svog unuka, radijallahu ta'ala anhuma, inna waladi hada sejidu beni Adem. Sin moj, to jest moj unuk, je jedan od prvaka benu Adema, Ademovih sinova. La'alla Allah an yusliha bihi bejne fi'etejni azimetejni minel muslimin. Allah će sa njim popraviti, izmiriti stanje među dvije ogromne skupine muslimana. Kada je Alija radijallahu ta'ala anhu preselio na onaj svijet, ljudi su došli Hasanu, njegovom sinu, i dali mu prisegu da on bude halifa. U isto vrijeme, u Šamu, ljudi su dali prisegu Muaviji ibn Ebi Sufjanu da on bude halifa. Pa se dala prisega na dvije strane. Već su u Šamu Muaviju zvali vođom vjernika. I onda je Hasan radijallahu ta'ala anhu dopisivao se sa Muavijom i pristao je na to da dok se situacija ne smiri, da svi ljudi daju prisegu Muaviji. I taj događaj ljudi su zvali, to kada se desilo, nazvali su taj događaj danom džemata, danom jedinstva. Zbog veličine tog djela. Šta je Hasan radijallahu ta'ala anhu uradio ovdje?
zbog jedinstva muslimana odustao je od jednog svog prava. Tako da je i to jedna od metoda koju ćemo, ako Bog da, spominjati kada je u pitanju, kada su u pitanju metode, metode rješavanja nesuglasica među muslimanima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je objasnio da čovjek ima svoju vrijednost posebnu kod Allaha dželešanu shodno svojoj pokornosti i bogobojaznosti. I to je jedan princip koji je Kur'an označio kada Allah kaže: "Inna akramakum 'inda Allahi atqakum." Najbolji, najplemenitiji kod Allaha je onaj koji se Allaha najviše boji. I budući da je osnova bogobojaznosti u srcu, kao što je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, takvaluk je ovdje, takvaluk je ovdje, takvaluk je ovdje, pa je pokazao na svoje grudi. Osnova za takvaluk jeste znanje sa kojim je Allah poslao poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znanje objave Kur'ana i sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zato poslanik nam objašnjava šta je znanje s jedne strane i objašnjava nam vrste znanja i objašnjava nam nosioce znanja, njihove stepene, njihova stanja, njihove ahvale. Pa imam Buharija bilježi od Ebu Musa el-Eš'arija radijallahu ta'ala anhu da je poslanik sallallahu alaihi sallam rekao: "Methelu ma ba'athani Allahu bihi min al-ilmi wal-huda ke metheli l-gajthi l-kathir asabe ardan." Primjer upute i znanja sa kojima me je Allah poslao je kao primjer obilne kiše koja je pala na zemlju. A zatim poslanik sallallahu alaihi sallam objašnjava šta se dešava sa tom kišom. Kaže: "Jedan dio zemlje je dobar, pa je prihvatio vodu, te su tako izrasli pašnjaci i obilno bilje. Drugi dio je neplodan, ali zadržava vodu, te Allah daje da ona koristi ljudima, piju je, napajaju stoku i navodnjavaju njive. Treći dio na koji padne je zemlja koja niti zadržava vodu, niti na njoj bilje raste." Kaže dalje poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "To je primjer onoga ko razumije Allahovu vjeru i kome koristi ono sa čime me je Allah poslao, te nauči i druge podučava, i primjer onoga koji se na to ne osvrće i ne prihvata Allahovu uputu sa kojom sam poslan." Vratimo se da vidimo šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovdje spomenuo. Prvi primjer je primjer zemlje koja je prihvatila kišu. Kako je prihvatila kišu? Prihvatila je tako da su na istoj toj zemlji izrasli pašnjaci i obilno bilje. Ovo je primjer onoga ko je naučio Allahovu objavu, na pamet je naučio, razumije je i primjenjuje je. Ovo je primjer onoga koje je naučio Allahovu objavu. Znači, prihvatanje ovdje aludira se na čuvanje naučenog. To biva na pamet, memorisanje. Zatim razumije ono što je na pamet naučio i prenosi, koristi drugima sa tim. Prenosi ono što je memorisao, podučava druge da memorišu i podučava druge značenju koje nosi to znanje kojem je on podučen i radi po tom znanju. Drugi primjer, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, je neplodan, ali drugi dio zemlje je neplodan, ali zadržava vodu. Te Allah da da ona koristi ljudima. Piju je, napajaju stoku i navodnjavaju njive. Kažu učenjaci,
To je primjer onoga ko nauči na pamet. Ono što je Allah objavio, nauči na pamet Kur'an, nauči hadise. Međutim, on sam nema razumijevanje kao što ima ona prva skupina. I zato ti pitaš njega o nekoj suri, on ti odmah zna tu suru. Reći, proučiti. Ali ga pitaš za značenje, on kaže, ne znam, sačekaj, trebam ili pitati ili vidjeti. Pa od njega drugi imaju koristi. On može da podučava drugoga. Ali on sam ne razumije kao što je ona prva skupina. I treći dio zemlje na koju padne ova kiša, to jest znanje, odnosno ljudi koji prihvate to znanje, odnosno ne prihvate, jeste zemlja koja niti zadržava vodu, niti na njoj bilje rađa. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to je primjer onoga koji se ne osvrće na objavu. Ne zanima ga. I ne prihvata Allahovu uputu uopšte. Ne zanima ga. Niti uči, niti ima koristi od onoga što je Allah objavio. I ovo je primjer, draga braćo, znanja. Prva skupina su oni koji nauče na pamet, razumiju i druge podučavaju i rade po tome. To je prva skupina. Druga su oni koji su naučili i mogu druge da podučavaju onome što su naučili, ali njihovo razumijevanje nije ni blizu onih prvih. Nije rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, oni nikako ne razumiju, ništa ne nauče, nego samo nabubaju na pamet. Ne, oni razumiju, ali ne razumiju ni pošto kao oni prvi. I treća skupina jeste oni koji ništa ne znaju. Prije imaju priliku da nauče, da razumiju. Niti ih zanima razumijevanje, niti ih zanima učenje, memorisanje. I u ovom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nama spominje da vidimo kako da se odnosimo prema znanju. Da vidimo da mi imamo one koji i znaju na pamet i razumiju i druge podučavaju i rade po onome što znaju. I da imamo one koji znaju, donekle razumiju, mnogo slabije nego ovi prvi, i podučavaju, prenose ajete i hadise bez da mogu značajno prenijeti ta značenja. I imamo one koji nikako ne uče. Ovo je bitno. Zato da spoznamo kasnije ko su to učenjaci. I zato su neki rekli, imamo učenjake, imamo hafize koji nisu učenjaci. Imamo one koji samo ponešto uhvati, tu i tamo. U hadisu kojeg nam bilježe i Buharija i Muslim, prenosi se da je Abdullah ibn Amr ibn al-As radijallahu ta'ala anhu rekao: "Inna Allaha la yanzi'u hadha al-'ilm intiza'an yantazi'uhu min suduri al-'ulama." Allah neće uzeti ovo znanje, otkloniti ovo znanje od ljudi tako što će ga iščupati iz njihovih grudi. Walakinahu yaqbiduhu biqabdi al-'ulama. Već Allah uzima ovo znanje tako što uzme k sebi učenjake. Sve dok ne ostavi da nema ni jednog alima, nema ni jednog učenjaka, tada će, kaže dalje poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ljudi uzeti neznalice da im budu vođe, da se za njima povodi, koji će, kada ih budu pitali, te vođe svoje, odgovarati bez znanja. Pa će tako sami biti u zabludi i druge će ljude u nju odvoditi. U ovom hadisu ukazuje se na vrijednost znanja i vrijednost učenjaka. Ali u ovom hadisu se ukazuje i na to da postoji opasnost da onaj ko nije dostigao stepen učenjaka,
nešto govori, prenosi od znanja, ljudi ga podignu na stepen na kojem on nije. Pa se on ohrabri da on njima daje smjernice i tumači vjeru zbog toga što su ga oni digli. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, tada će ljudi uzimati neznalice za vođe. Nisu im učenjaci rekli, to je učenjak, pa slobodno njega slijedite. Nego će ljudi uzimati sebi za vođe. Odabirat će. Meni se sviđa kako ovaj priča. Meni ovaj više je na istini. Ovaj bolje zna, onaj ne zna. Ljudi biraju. Kad ti odabereš, mislim, vi ne odabirate, alhamdulillah. A kad čovjek odabere, onda se može desiti da ovoga ponese, pa onda nešto kaže sa znanjem, a nešto kaže bez znanja. Jer kad je govorio sa znanjem, ti si vidio, aha, vidiš, Kur'an spominje hadise, spominje šta su rekli učenjaci, a nešto ti kaže bez znanja. I onda u hadisu stoji, onda će sam sebi biti u zabludi i druge će voditi u zabludu. I ovo je bitno kada budemo govorili o tome ko su autoriteti i kako da se odnosimo prema autoritetima. Postavlja se nakon ovoga jedno pitanje, a to je šta je znanje? Šta je to šerijatsko znanje? Kada govorimo o ovome, onda govorimo o dva aspekta. Šta je znanje? Govorimo o prvom dijelu znanja, a to jeste šta je ta materija koja može da se uči. I potim podrazumijevamo da je to ono što je Allah objavio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, Kur'an i sunnet. To s jedne strane. S druge strane, šta je znanje kod osobe? I tu učenjaci imaju različite definicije šta je znanje. Međutim, jedna od po meni najbližih definicija znanja jeste da je to skup precizno naučenih pitanja sa njihovim razumijevanjem, tako da onaj koji ih je naučio može u svakom trenutku da ih ponovi, da zna kako se primjenjuju i da ih prenese na druge. To bi bila jedna najbliža definicija šta je to znanje. Znači, ono podrazumijeva naučeno na pamet, podrazumijeva razumijevanje naučenog, podrazumijeva da to naučeno može da se ponovi u bilo kojem trenutku. Kao fatihu. Da se zna. Da se razumije to naučeno i da se može na adekvatan način prenijeti drugima. Isto tako postavlja se pitanje koje su to, budući da znanja ima mnogo, šta bi to moglo da bude osnova znanja i šta je to što može da nadmaši tu osnovu? Pa, islamski učenjaci, među njima i Maqdisi u svojoj knjizi Muhtasar Minhajul Qasidin, spominje sličnu pojavu, a možete ovo naći i u drugim dijelima, poput Džamiju Bejanil Ilmi u Fadlihi od Ibn Abdelbera, te Tedkiratu Samiju al Mutakellimu od Ibn Džema i drugih, budući da su učenjaci ovoj temi mnogo pisali, i svaki je pisao u svom vremenu šta je to u njihovom vremenu najprikladnije, najbolje, koje su prioriteti, koje su osnove. Pa je tako, na primjer, Hatib al-Baghdadi napisao knjigu Adabu Taleb, ili napisao je Rihle fi Taleb al-Hadith, napisao je putovanje da bi se učio hadis. Međutim, ti sada ne moraš da putuješ da bi učio hadis, u smislu sam hadis, tekst hadisa, jer je dostupan.
A prije to nije bilo dostupno, pa je on pisao o vrijednosti toga, o metodama, kako su to učenjaci radili, čega se treba na tom putu pridržavati, kako pisati, kako ponavljati, to je slično. Zatim je napisao, između ostalog, isto je El-Hatib al-Baghdadi, knjigu o razumijevanju fikha, učenja fikskih pitanja, pa je napisao El-Fiqh ul-Mutafiqih. On i drugi naravno učenjaci. Pa sve, draga braćo, sve nauke islamske su korisne. I sve ih treba učiti. Apsolutno. Međutim, nisu sve jednako vrijedne. Nisu sve jednako vrijedne. I osim što nisu jednako vrijedne, ne mogu se dokučiti određene nauke dok se ne nauče neke nauke prije toga. Na osnovu toga, kao što je uradio Al-Maqdisi u Muhtasaru, možemo podijeliti nauke na tri dijela. Na koliko dijelova? Tri dijela. Prvo su osnovne nauke. Pod osnovnim naukama podrazumijevamo osnovne tekstove. A to su tekstovi Kur'ana, hadisa. I šta mislite, ima li još nešto? Govor učenjaka. Ima li drugi stavova? Osnovne nauke. Sira. Dobro. Praksa ashaba. Bližimo se. Lijepo, mašala. Prve generacije. U osnovne tekstove spadaju Kur'an i Sunnet kao osnova. Druga stvar poslije Kur'ana i Sunneta jeste poznavanje konsenzusa, ižma. A to biva tako što učimo ili gledamo šta su rekli ashabi radijallahu ta'ala anhum i kako su oni protumačili određenu stvar, tako da je to primarni govor učenjaka koji nam je potreban. Tako da osnovno znanje je Kur'an, Sunnet i konsenzus ashaba radijallahu ta'ala anhuma. Zatim, poznavanje onoga, kao što ste rekli, što su rekli ashabi, ali nije neophodno da poznajemo sve što su rekli i tabiini. Ono je nužno da se upotpuni značenje, ali ne spada u osnovna značenja sa ogromnom razlikom među nekim tabiinima. Vi znate da osnovno značenje pod osnovnim naukama, kada je u pitanju Kur'an, podrazumijevamo prije svega osnovno značenje kur'anskih ajeta. A onda tefsir. I to su dvije različite kategorije. I zato veoma često čovjek zaboravi od onoga što on zna na pamet od Kur'ana osnovna značenja. Pa, na primjer, zaboravi šta znači felek. Kul a'udhu bi rabbil felek. Ne zna. Ili zaboravi šta znači juvesvisu. Ili, na primjer, sura El Ma'un. Ne zna ni o čemu priča sura El Ma'un. Osnovno značenje. Ne govorimo o tefsiru. Jer tefsir je nauka o značenju kuranskih ajeta. Ali osnovno značenje već nije nauka. Ono je rezultat nauke. Pa kad uzvišeni Allah kaže وَيَمْنَعُونَ الْمَعُونَ i teško se onima koji drugima ne daju naručje. Što znači to? Pitaj sebe. Ili kad uzvišeni Allah zaklinje se pa kaže وَنَّازِعَاتِ غَرْقَ. Što znači ennazijat? Ko zna? Oni koji čupaju. Ko su oni koji čupaju? Meleci. Znači, osnovno značenje se poznaje. Allah te nagradi, imaš hediju. Osnovno značenje. Zatim, poznavanje sunneta koji je sadržan u sahihima,
zatim sunenima, musnedima i drugim hadijskim zbirkama, poznavanja konsenzusa učenjaka, koji se nalazi u knjigama koje su se bavile tom tematikom. Kao što je El-Iđma od Ibn al-Munzira ili od Amberija i tome slično. Zatim poznavanje onoga što se prenosi od ashaba radijallahu ta'ala anhum, što se nalazi uglavnom velikim dijelom u musannefima, odnosno velikim dijelom isto tako u knjigama tefsira koje prenose predaje ashaba poput tefsira Ibn Đerira i tefsira Ibn Ebi Hatima i drugih. Ovo je, rekli smo, neophodno osnovno znanje. A zatim imamo neophodna predznanja. U neophodna predznanja spadaju nauke koje su neophodne da se mogu razumjeti ispravno i kvalitetno osnovni tekstovi. Pa šta je tebi, Abdullah, potrebno da bi razumio Kur'an? Arapski jezik. Arapski jezik spada u osnovne, u neophodna predznanja. Ili neki kažu pomoćne nauke. Arapski jezik sam po sebi ne bi trebao muslimanima da im nije nužan da razumiju Kur'an. Pa on spada u neophodna predznanja. Zatim, arapski jezik, kada govorimo o arapskom jeziku, neki su razvrstali te nauke koje se tiču arapskog jezika na 11 grana. Prije svega u to spadaju poznavanje značenja riječi, na arapskom kažu zato mufredat, poznavanje arapske gramatike, sintakse, stilistike i tako dalje. Zatim, u neophodna predznanja spadaju osnove tefsira. Da bi mogao razumijeti značenje Kur'ana, ne možeš uzeti tefsir, poput ovog ovdje, ovog lijepog tefsira koji je napisao jedan alim iz Endelusa, Ibn Atije se zvao. Ibn Atije je napisao ovaj tefsir. I ti sad uzmeš Ibn Atiju i kažeš ja hoću da čitam tefsir. Moraš poznavati osnove tefsira. Zatim, neophodno je da čovjek poznaje terminologiju hadisa da bi mogao razumjeti šta su to rekli učenjaci hadisa. Zatim, neophodno je da čovjek poznaje metodologiju šerijatsko-pravnih pitanja. Ili usulifik. Neophodno je. To je nauka koja tretira termine, šta je farz, šta je vađib, šta je mekruh, šta je mustahab, i koja tretira na koji način mi razumijemo ajete ili hadise, tako da iz njih možemo zaključiti da je nešto neki propis. Pa ako poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže la salate li men nem jakra bi fatihati il kitab, nema namaza onome ko ne prouči fatihu, šta znači ovo nema namaza? Da li se iz toga može zaključiti da je namaz ništavan ili da nije potpun? O tome nam govori ova nauka. A zatim, nakon neophodnih predznanja, rekli smo osnovne znanja ili osnovne nauke, neophodna predznanja i upotpunjavajuće nauke. Upotpunjavajuće nauke, draga moja braćo, jeste poznavanje, recimo, tefsira, poznavanje kirajeta, poznavanje imena prenosilaca hadisa, poznavanje njihovog stanja. To su upotpunjavajuće nauke. I ovdje se dešava ono na što je skrenuo pažnju Ibnul Džauzi, Abdurrahman ibn Ferež, ne Ibn Qayyim el-Džauzije, nego Ibnul Džauzi, koji je živio gotovo 200 godina prije Ibnul Qayyima. Pa Ibnul Džauzi spominje primjer u knjizi Zavođenje Iblisa, Telbisu Iblis, da je
vidio učenjake koji poznaju najsitnija pitanja iz Kirajeta. Najsitnija pitanja iz Kirajeta. I mogu danima da pričaju o tim sitnim pitanjima. Međutim, kaže da ih pitaš koje stvari kvare namaz, ne bi ti znali reći. Ako se to desilo tim učenjacima koje je on spomenuo, onda čovjek treba da obraća pažnju prema sebi. Da ne bude on čita o nekoj upotpunjujućoj nauci, niti zna osnovne tekstove, niti poznaje ove neophodne nauke, neophodna predznanja za koje neki kažu pomoćne nauke. Već samo čita o ovim upotpunjavajućim naukama. Čita o prenosiocima hadisa, čita o različitim stavovima u tefsiru ili nečemu drugom. Islamski učenjaci nemaju jedinstvenu metodologiju po pitanju svrstavanja svih islamskih nauka. Načelno je sve Kur'an i Sunnet, jel tako? Međutim, neki svrstavaju pa kažu da postoje 4 osnovne šerijetske nauke, a to su poznavanje Kur'ana, kur'anskih nauka, tefsira i svega što je vezano za Kur'an. Zatim, poznavanje akaida, temeljnih pitanja vjerovanja, zatim poznavanje fikha i na tome oni završavaju sa osnovnim naukama. Međutim, pored akaida, Kur'ana, hadisa, fikha, mogli bismo ono što je neko rekao malo prije spomenuti i siru Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer ona nam kazuje na neki način kako je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem počeo sa objavom i kako je taj proces njegovog primanja objave i prenošenja njegove poslaničke misije završio. I onda kao posebna nauka možemo staviti jednu nauku koja je neophodna da se izdvoji zbog popravljanja stanja duše. Pa ćemo reći da je to nauka ahlak, nauka o moralu. Nauka o moralu. Islamski učenjaci su uvijek nastojali da izdvoje nauke onda kad su vidjeli da postoji posebna potreba za tom naukom. A u osnovi je sadržano sve u Kur'anu i Sunnetu. Međutim, možemo li mi sada reći ljudima, hajde uzmite sami Kur'an i naučite propise o namazu. Ili uzmite sami hadise i naučite propise o namazu. Ili uzmite sami ajete i hadise i naučite ahlak. Teško. Pa da bi olakšali, oni su došli sa ovim podjelama. Sa podjelama znanja i sa podjelama onoga što je primarno, prvo, najvažnije da se nauči i ono što dođe iza toga. Ovo nas navodi na sljedeću temu, a to jeste metoda sticanja znanja. Metoda sticanja znanja, kako je to išlo od vremena poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa ashaba radijallahu anhum, tabiina i nakon njih. Ibn Abdul Bar u svojoj knjizi Džamiju Bejan al-Ilmi spominje o ovoj metodi. Pa kaže, talabul ilmi darajat, traženje znanja ima više stepena, nije jedan stepen. Ne bi trebao čovjek da preskače te stepene, jer tako su selef prije prve generacije radili. Pa kaže, ko bude namjerno drugačije od njih radio, on će skrenuti. Skrenut će sa puta nauke, a može skrenuti sa puta drugog. Skrenut će sa puta nauke, naučnog puta. Kaže, a ko bude prešao te korake, ne bude ih slijedio, zato što pogriješi, kaže, onda
će to biti greška koja će mu štetiti. Prvo, kaže, što treba naučiti jeste Allahova knjiga, da je na pamet nauči i da je razumije i sve ono što mu je potrebno na tom putu. To je prva stvar. Vratimo se. Rekao je, ko ne slijedi njihov put, ko ne slijedi njihov put, namjerno, zalutat će. I zato nemoj namjerno da kažeš, ja ću prvo nešto drugo naučiti prije Kur'ana. I kada govorimo o ovoj stvari, govorimo o tome kada čovjek već poznaje osnove vjere. Znači, zna ono što smo rekli, ruknove imana, zna osnove stvari koje su vezane za namaz, post i zekat, zna šta su veliki grijesi i toga se čuva. Nakon toga kreće putem traženja znanja. I zato kada je pitanje traženje znanja, imamo metodu koju je koristio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A to je metoda konstantnog učenja koju je poslanik alejhi ve sellem primao od Džibrila i prenosio na svoje ashabe, kao što ćemo vidjeti ubrzo. I metoda da kada se pojavi neka problematika, da tada poslanik alejhi ve sellem objasni kako se treba ponijeti u toj problematici. Primjer za prvo jeste ono što ćemo sada spomenuti, a to je da je, kao što bilježi Imam Buhari od Abdullah ibn Abbasa, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada mu je dolazio Džibril, žurio da za Džibrilom ponovi ono što mu on govori. Pa je, kaže Ibn Abbas, Allah objavio, la tuharrik bihi lisaneke li ta'đale bi. Nemoj žuriti izgovarajući Kur'an. Inna alejna džem'ahu wa Kur'ane. Mi ćemo ga tebi sastaviti, to jest u grudima da ga zapamtiš, i ti ćeš ga čitati. Fa iza qara'nahu fattabi' Kur'ane. Kada ga budeš čitao, znao, onda radi po njemu. Thumma inna alejna bejane. A onda ćemo ti mi dati da razumiješ ostale njegove poruke i propise. Da razumiješ halal i haram koje sadrži. Pa je ova metoda ono što je poslanik alejhiselatu vesselam učio od Džibrila. Što god mu dođe od Džibrila, a dolazilo je postepeno, on to nauči. I ova postepenost nekoga buni. Buni ga danas i bunila je za vrijeme poslanika sallallahu alejhiselam. Mušrici su govorili, zašto kad mu je Allah dao objavu, zašto mu odjednom ne daje objavu, nego postepeno. I to Allah spominje, pa kaže: "Vukale alladine keferu, leula nuzile alejhim Kur'anu džumletan wahide." Oni koji ne vjeruju govore, zašto se njemu Kur'an ne objavi odjednom? "Kedalike li nuthebite bihi fuadek, varattelnahu tartila." Mi ga tebi objavljujemo tako postepeno i sve ga dio po dio objavljujemo. I ti uzmi to kao pouku za sebe. Nemoj žuriti, i slijedi poslanika sallallahu alejhi ve sellem ne samo u namazu, nego i u načinu kako je on učio i prihvatao vjeru, prenosio vjeru od Džibrila. Postepeno. I zato ćemo vidjeti da ovo što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem praktikovao sa Džibrilom, da je to zapravo ono što je on radio sa svojim ashabima radijallahu anhu. Pa bilježi Ibn Đerira Taberi i drugi od Abdullah ibn Mesuda da je rekao, kada bi neki čovjek među nama naučio 10 ajeta, ne bi ih prelazio, ne bi išao učiti nove ajete, dok ne spozna njihova značenja i kako se po njima postupa. Nauči 10 ajeta, ashab, zna šta znači i zna kako se postupa po tim ajetima. Kad to završi, onda ide učiti dalje. Ashab. Abdurrahman Sulemi prenosi, pa kaže, pričali su nam oni koji su nas podučavali, a on je bio tabin, dakle njima su ashabi to pričali,
da su oni kada su učili Kur'an od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada bi naučili 10 ajeta, ne bi ih ostavljali dok ne bi znali kako se po njima postupa, tako su istovremeno učili i Kur'an i rad po Kur'an. Slično se prenosi od Ebu Alije u Musanefu ibn Ebi Šejbi i od drugih ashaba. Ovo su samo primjeri za ovu stvar. Zatim, vidjet ćemo da je kod nas ova stvar zapostavljena. Čovjek postavlja neku granicu kada treba početi učiti i granicu kada završava sa učenjem. Ako je završio srednju školu, više ne mora ništa učiti. Iako nije upisao neki fakultet gdje se uče islamske nauke, onda on više ne treba učiti. Ovo je vjera. Ovo je veza sa Allahom. Čovjek ne može tu stagnirati, biti na jednom mjestu. Ili ćeš napredovati, ili ćeš nazadovati. I Allah nije nas zadužio sve da sve naučimo. I nije nas zadužio kada, koliko da naučimo. Ali nas je podstakao da što više naučimo. A ne možemo što više naučiti ako ne uzmemo makar neki mali dio da učimo. I da to radimo postepeno. I zato kada su pitali Ajšu radijallahu anha, koje je djelo Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem najviše voli? Kaže, ono koje je ustrajno, pa makar bilo malo. I mi imamo slučajeve, ljude koje smo vidjeli, nisu to priče iz prvih generacija muslimana ili iz nekih ranijih stoljeća, koji su za nekoliko godina naučili Kur'an na pamet. Sa razumijevanjem. Skoro nam je jedan moj kolega pričao kako je u poslanikovoj džami jedan student, nije naš student, nije Bošnjak mislim, za 2 godine uspio da završi Kur'an na pamet da nauči i Buhariju i Muslima po zbirci Biseri i Merđani za 2 godine, a učio je samo između akšama i jaci. Samo između akšama i jaci. Znači, ode na akšam u džamiju i ne izlazi poslije akšama iz džamije, nego ostane da uči. Prvo završio Kur'an, a onda naučio ovu zbirku od 3000 i nešto hadisa. Oko 3000 hadisa na pamet. Ali ustrajno. Ustrajno, svaki dan. Kaže Ibn Mes'ud radijallahu ta'ala anhu, ako hoćete znanje, onda istražujte Kur'an jer je u njemu znanje prvih i posljednjih generacija. Prenosi se da je Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu rekao, znanja ima više nego što se može naučiti. Pa uzmite od svega ono što je najbolje. Uzmite od znanja ono što je najbolje. Čuli ste za velikog učenjaka, šeha Muhammeda el-Emina Šenkitija, koji je napisao poznati savremeni tefsir Adwaul Bayan. I šeh Muhammed el-Emin Šenkiti, rahmetullah alaih, bio je Mauritanac, Arab, koji je živio tamo, u plemenu Dženkit, arapsko pleme. Pa je došao na hađ i kad su ljudi vidjeli koliko je učen, zatražili su od njega da ostane u Medini i da podučava ljude u Medini i Meki, da koristi ljudima više, jer u Medinu i Meku dolaze ljudi sa svih strana i studenti sa svih strana. Pa su uključili se tu ljudi sa visokih instanci da ga zamole da ostane. I on je na kraju odlučio da ostane. I držao je redovno predavanje u džami Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, osim što su njegova predavanja bila, ono što bi rekli, pitka i slatka, kada bi mu postavljali neka pitanja, šta ti kažeš po tom i tom pitanju, on spomeni 2 ili 3 mišljenja, koliko već ima mišljenja, i ne odgovori. Ne odgovori šta je kod njega prioritetno mišljenje.
Međutim, u svojoj knjizi, u tom tefsiru i u drugim knjigama koje je napisao, on kaže šta je kod njega prioritetno mišljenje. Pa je to ostala misterija zašto je to tako radio. A jedan od razloga može biti da je htio da ljude veže za knjigu. To s jedne strane. A s druge strane, onaj koji je upućen dovoljno u nauke, onaj koji je dovoljno upućen u nauke, njemu ne treba zaključak krajnji. Onaj koji je dovoljno upućen u nauke, njemu zaključak krajnji ne treba. Međutim, to je ostala jedna od metoda kojom se on služio kada je u pitanju odgovaranje na pitanja, pored svega drugog što je radio rahmetullahi ta'ala alayhi. Zašto je potrebno govoriti o ovim aktualnim pitanjima i koja su to sve vrsta vjerskih pitanja? Kroz ovo što smo vidjeli, osnovne nauke, neophodna predznanja i upotpunjavajuće nauke, s jedne strane je spoznaja za onoga koji želi da nešto uči i nauči. Međutim, kada govorimo o odnosu među muslimanima, odnosno problematici odnosa među muslimanima, mi moramo da razvrstamo pitanja malo drugačijom, na drugačiji način. Pa ćemo vidjeti da vjerska pitanja oko kojih postoje nesuglasice među muslimanima jesu na prvom mjestu pitanja koja se tiču temeljnog vjerovanja. Postoji tu nekada rasprave među muslimanima. Zatim, među muslimanima druga vrsta pitanja koja se javlja jesu pitanja šerijatsko-pravne prirode, fikska pitanja. Među njima isto tako raspravlja se o pitanjima koje se tiču metodologije šerijatskog prava u suli fika. Pa ćeš vidjeti da kada razgovaraš sa nekim u džamiji ili na putu do džamije ili iz džamije ili na internetu da ti kaže to je dokaz, a onaj drugi kaže to nije dokaz. Ili ti kaže to je vjerodostojan dokaz, a onaj ti kaže to nije vjerodostojan dokaz. Pa to spada u pitanja oko kojih se muslimani razilaze. Zatim, u pitanju oko kojih se muslimani razilaze jeste pitanje morala, ahlaka, ružnog ponašanja jednih prema drugima. I to je pitanje, i to su pitanja koja ćemo tretirati, neka od njih, i pitanja edeba. Edeba muslimana jednog prema drugim, ne samo ahlak. Jer kad kažemo ahlak i adab, onda podrazumijevamo dvije različite stvari. Ahlak budu unutarnje osobine, poput ljubavi prema muslimanima, poput nastojanja ili želje da drugome dostaviš dobro, da mu želiš dobro, da ne zavidiš, da nemaš mržnju. To su unutarnje osobine. Dok je edeb način kako se ti ophodiš sa njim. Poselamiš ga, pa ga upitaš kako si, ili ga ne poselamiš i ne upitaš kako si. To je edeb. Iako kod nas u praksi često se kaže za jedno i za drugo ahlak. Da bi radili na popravljanju stanja umeta, moramo imati i poznavati tri stvari. Nema rada na ovom polju bez ove tri stvari. I ako imaš dvije od ove tri stvari, ne možeš imati željeni rezultat. Slično, ovo me je spomenuo Ibn Qayyim u svojoj knjizi Alamul Muqin kada je govorio za onoga koji ljudima daje fetvu. Pa je spomenuo ove tri stvari. A koje su to tri stvari? Prva je znanje. Ne možeš pristupiti nekom pitanju da ne poznaješ šta stoji u Kur'anu, u hadisu, na čemu je konsenzus učenjaka. Zatim, moraš poznavati neke druge stvari, ali u kontekstu ove tri stvari moraš poznavati ljude, njihovo stanje. Nije isto dijete, nije isto omladinac i nije isto starija osoba. Kao što nije isto onaj koji je živio dugo u džahilijetu ili koji nije bio musliman pa je prihvatio islam i onaj koji je odrastao u islamskoj sredini, u pobožnoj i učenoj porodici i onaj koji to nije
imamo priliku u životu da proživimo. Ne tretiraš sve ljude isto. Odnosno, moraš poznavati, što bi rekli sada, njihov background. Moraš poznavati njihov background. Zatim moraš poznavati situaciju u kojoj se ti ljudi nalazi. I zato Ibn Kajim kaže, ko ne poznaje ove tri stvari, ko nema znanje, ispravno znanje, ko ne poznaje ljude i ne poznaje situaciju, on može da nanese više štete nego koristi. Ima znanje, nije sporno. Zna, ajte, hadise, naučio Kur'ana, Kur'an na pameti, hadisa. I razumije znanje. Međutim, ne poznaje ljude. Dođeš ti djetetu, postaviš ga pred sebe i kažeš mu, Nebi Hurajrata radijallahu ta'ala anhu, kala Rasulullah sallallahu alaihi sallam, tako i tako. Prenosi se Nebu Hurajre da je rekao poslanik sallallahu alaihi sallam, hadis bilježi Buhari i Muslim, radi po tom hadisu. Djete kaže tamo. I zato, djeci, kada podučavaš djecu, ne spominješ im uopšte nikoga bilježi, nigdje ga bilježi, već samo rekneš, kazao je Allahu poslanik sallallahu alaihi sallam, kada jedeš, jedi ispred sebe, reci, spomeni Allahovo ime, jedi ispred sebe. Kako? Jedi desnom rukom. Kada jedeš, spomeni Allahovo ime, jedi ispred sebe i jedi desnom rukom. Jednostavni savjet. E svi sad kaže ovaj hadis bilježi Buhari ili Muslim ili... Šta to dijete to znači? Tretiraš ti sam, tretiraš ljude na različit način, zato što je prirodno. Prirodno. I zbog toga je neophodno da čovjek u rješavanju i pristupanju rješavanja ovih problema ima ovo na umu. Zatim, postoje preduvjeti za rješavanje pitanja muslimana. Ja sam ih nazvao preduvjetima, možete ih nazvati uvjetima, što bi rekli, la mušahate fil istilah, nema smetnje da za isti termin koristimo, za isto stvar koristimo dva različita termina. Prvi uvjet za uspješno popravljanje stanja muslimanima jeste ispravna namjera. I zato ovaj uvjet se spominje kao uvjet da te Allah nagradi za tvoj trud i spominje se kao preduvjet da ćeš uspjeti. Da ćeš uspjeti ti i da će uspjeti oni sa kojima ti radiš. Kaže uzvišeni Allah, i yurida islahan yuwaffiqu Allahu bainahuma. Ako oni budu željeli, htjeli da popravi se stanje, Allah će ih uputiti na ono što je potrebno. To jest, ako ne budu željeli, neće ih Allah uputiti na ono što je potrebno. Pa je ovo prva stvar i najvažnija stvar da čovjek ima ispravan nijet. Nijet popravka stanja, a ne nijet da se onaj popravi njegov ugled jer on radi na popravci stanja, niti da stekne on neke druge koristi kao što je da čovjek radi na popravci stanja da bi se, ne znam, obogatio ili tome slično, da nas Allah sačuva toga. Zatim, postojanje znanja, poznavanje ljudi, njihovih običaja, njihove historije i tome slično, kao što smo spomenuli u prethodnoj stvari. Jer ako ti pristupiš čovjeku bez da isto o njemu poznaješ, ti dođe čovjeku, pričaš o hadisima i on kaže, mašala, lijepi su to hadisi. E ti kažem, hajmo sad evo ezan učiti, da klanjamo. Kaže on, ja nisam musliman. Što smo pričali ti hadisi? Znači, moraš poznavat čovjeka kakav ima background, u kakvim uvjetima raste. Svakako, dubina poznavanja toga može da varira ovisno o problematici, odnosno o situaciji. Zatim, važna stvar je poznavanje metoda popravljanja stanja. Poznavanje metoda i poznavanje šta ja mogu da uradim, moje pojedinačne mogućnosti. Jer ne može svako da popravlja sve. Ne može svako raditi na popravljanju svega. I
poznavanje ranijih iskustava onih koji su radili na popravljanju stanja. Poznati saudijski daja, dr. Musa, Muhammed Musa Šerif, napisao jednu knjigu gdje je posebno tretirao ovu problematiku i mi ćemo spomenuti neke od tih stvari. A spomenuo je da se često dešava svugdje u svijetu, među muslimanima, da dolaze mlade generacije, ljudi, učenjaka ili učenih ljudi, daija, profesora, koji rade na popravku stanja kao da nikad prije njih niko nije radio na popravku stanja. Kao da počinju od nule. Zašto ne bismo mi u tom kontekstu iskoristili prijašnja iskustva, zaobišli, mimoišli one greške u koje su oni upadali i vidjeli najefikasnije metode kojima su se oni koristili, da ih i mi koristimo. On je to nazvao davetsko nasljeđe. Davetsko nasljeđe koje je općenit pojam, tretira pitanja znanja i tretira pitanja popravka stanja među muslimanima i tretira pitanja djelovanja u tom kontekstu. Ovo su glavne stvari, preduvjeti koje trebamo imati u vidu kada tretiramo ovo pitanje, a vidjet ćemo da nedovoljno ili pogrešno razumijevanje ranijih iskustava, pogrešno razumijevanje znanja, pogrešno razumijevanje ljudi su stvari koje će nam biti velika kočnica u radu na popravku stanja. Molim uzvišenog Allaha dželešanu da nam omogući da budemo od onih koji će raditi na popravku sebe, svoje porodice, okoline u kojoj živi i da radi na popravku stanja među muslimanima i da nam omogući uzvišeni gospodar da nastavimo, da bolje upoznamo ovu problematiku da bismo bili efikasniji u svom radu i da nam upiše naš trud u knjigu dobrih djela. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.